30. jun je bio dan odluke za mnoge ljude. Svi su gledali šta će se desiti između same Ruske federacije i NATO pakta. Svi znate i čuli ste za blokadu Kaliningrada, gdje je Litvanija blokirala sam voz koji ide od Belorusije do Kaliningrada. Nisu mogli da dostavljaju medicinsku opremu, također niti hranu ljudima u Kaliningradu, gdje je Rusija rekla da će morati da reaguje. Da bi se spriječio haos, NATO pakt je pristao da ne blokira više sam voz i da puste da se sve dostavi što je potrebno u Kaliningradu. Rusija je dostavila svoje trupe iliti svoje trupe pozvala da dođu u Ukrajinu. Oni se nisu vratili posle 30. juna za Rusiju, već su ostali tu. Rusija je uspešno oduzela Ukrajini već četvrtinu teritorije svojom specijalnom operacijom. Izgleda da će uskoro ovo sve pretvoriti se u jednu jako tešku situaciju za Ukrajinu. Rusi su sve snažniji, brži, efikasni. Nijedan analitičar ne može da veruje kako je Rusija uspela samo kroz 2 dana da osvoji neverovatne gradove i kako tako brzo ukrajinska vojska odustaje i beži sa bojnog polja. Moje ime je Ilija Benjak. Dobrodošli u novi videoklip. Ukoliko već niste, obavezno se pretplatite na kanal. Kliknite na taj subscribe i naravno obavezno napišite komentar vaše mišljenje šta je mislite o temama koje obrađujemo. A mi idemo u videoklip. Mnogi od vas znaju da je 30. jun bio dan odluke. Svi znamo šta je trebalo tada da se desi. Putin je rekao da će odgovoriti svakoj zemlji koja blokira Rusku federaciju i teritorije Ruske federacije, čak i samom NATO paktu. Nažalost, da kažem, nije to baš bio dobar odgovor, ali su se stvari smirile, situacija se smirila i strasti su se spustile. NATO je odlučio da pusti voz iz Belorusije da dođe do Kaliningrada. Putin, da bi uspeo da sve to izvede, on je rekao da šalje svoju vojsku 29. 30. juna direktno u Ukrajinu, gdje su pristigle mnoge trupe iz Rusije, sa samog severa Rusije, zapada, istoka i trupe koje su bile u Siriji. Došlo je negdje oko 100.000 vojnika. Trenutno je to oko 20% ruske eventualne snage koja trenutno Rusija ima. Došli su u Ukrajinu i stacionirali se tamo. Ukrajina trenutno ima jako velikih problema zbog toga. Objasnit ću vam u nastavku videa i zašto. Svi znate da se nije desilo, hvala Bogu, da je ušla Rusija u konflikt sa NATO paktom i da se uspjelo sve rešiti dogovorom da puste da voz ide do Kaliningrada. Ali trupe se nisu vratile za Rusiju, već su ostale u Ukrajini. Dešava se trenutno da su ruske trupe i ruske snage zauzele u svojoj specijalnoj operaciji četvrtinu teritorije Ukrajine. Da, dobro ste me čuli. Kroz nekoliko dana, ili ti kroz 2 dana tačnije, ruske trupe su napredovale neverovatno, gdje nijednom analitičaru nije tačno jasno kako je to moguće. Da ruske trupe toliko dobre udare trenutno rade i da jednostavno idu toliko brzo napred da je to neverovatno. Da i pored dostave NATO pakta oružja Ukrajini, da pored svih pomoći i da pored svega plaćenika, profesionalnih vojnika i dalje ne može da se zaustavi ruska operacija, da ne postoji trenutno blokada za njih, gdje su uspjeli totalno da očiste Lugansku oblast, gdje su uspjeli totalno da očiste Donjeck, gdje su uspjeli da očiste totalno Donbas, gdje su sve teritorije preuzeli Rusi i trenutno pripadaju ruskim vojnicima. Lisičansk je danas spao, Lisičanska oblast je danas pala, koja je naravno deo Luganske oblasti, gdje su očistili ceo grad, samo u roku nekoliko sati. Neverovatno je koliko ruske trupe trenutno napreduju na terenu. Analitičarima nije jasno, NATO analitičarima također isto, ne mogu da veruju da Rusi, pored svega šta su proživjeli, koliko već su u sukobu sa Ukrajinom 4 meseca, izgubili su toliko vojnika, da jednostavno imaju toliko snage da napreduju toliko brzo i efikasno. Nikome trenutno nije jasno šta se tu tačno dešava. Da li je stvarno istina kada bi Rusija krenula sa svojih 100% snage da bi preuzeli Ukrajinu bukvalno u roku nekoliko dana, da bi cijela Ukrajina bila pod vlasništvom Ruske federacije? Mislim da je to itekako kroz ovu priču koja se trenutno desila moguće, pošto trenutno ruske snage dokazuju da su jako spremnije, jako jače nego sama ukrajinska armija i da ne mogu da se trenutno sukobe nikako Ukrajinci sa Rusima. I pored novoga
oružja koje su dobili, naprednih sistema i svega ostaloga, ipak Rusija dokazuje da može da se nosi sa bilo kojom zemljom NATO pakta, pošto trenutno Ukrajina sama i ukrajinska vojska kao i ukrajinski sistemi, svi koji postoje i svi koji su doneti u državu upravo se koriste u svim članicama ili ti u samom NATO paktu. Bukvalno je NATO-ovo oružje trenutno u Ukrajini i ništa ne pomaže protiv same ruske specijalne operacije, gde trenutno imaju ozbiljnih problema. Volodimir Zelenski je sam potvrdio da danas imaju velike gubitke, kako ukrajinskih vojnika, tako i ukrajinskog motorizovanog sredstva. Pored raketnih sistema, sistema dronova, sistema aviona imaju ozbiljnih problema gde Ukrajina svakoga dana trpi sve veće i veće udarce. Također u zadnje vreme počela je konstantno Rusija da koristi svoje strogo precizne rakete koje svakoga dana razoravaju i sama skladišta oružja, skladišta automobila, vojne baze koje su trenutno napravljene. Svakoga dana Rusija sa svojim raketama, raketnim sistemima bombardira svaki deo gde su pronašli gde ima bilo kakve veze sa vojskom, gde ukrajinska vojska trenutno trpi velike gubitke što samog osoblja, također njihovih svih motorizovanih, također raketnih sistema i same avijacije, gde se susreću sa možda jednim od najvećih gubitaka od kada je rat počeo. Vidimo da Rusija sa 20% ima totalnu snagu i da može da promeni toga svega. Ne želim da znam šta bi se stvarno desilo kada bi koristili 100% svoga naoružanja i kada bi koristili 100% svoga osoblja. Pišite mi dole komentar šta vi mislite o ovim temama koje smo obradili, šta će tačno proizići iz ove cele situacije koja se trenutno dešava u Ukrajini. Da li će Rusija sa ovolikom snagom i sa ovolikom brzinom uspjeti uskoro da stigne i do Kijeva? Pišite mi dole vaše komentare, a mi se vidimo u sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav!